Ministarstvo kulture, informisanja i informacionog društva priprema 30-ak podzakonskih akata koji će olakšati primjenu seta medijskih zakona. Još uvek ima puno nedorečenosti, nedoumica i pravnih praznina u pogledu primjene zakona o javnom informisanju, posebno u delu konkursnog ili projektnog finansiranja medijskih kuća. Najvažnije je da se sa predstavnicima lokalnih samouprava prilikom kreiranja budžeta za 2015. godinu obezbedi novac za potrebe javnog informisanja, koji će u najmanju ruku biti na prošlogodišnjem nivou, istakao je Vukašin Obradović, predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Načinom finansiranja lokalnih i republičkih i pokrajinskih medija direktnim subvencijama kupovan medijski uticaj i da se manje ili više u čast izuzetcima sredstva građana korišćena za političku promociju stranaka, pojedinaca ili nekih drugih centara moći. Projektno finansiranje, konkursno finansiranje bi trebalo da to destimuliše, odnosno da onemogući. Istraživanje koje je sprovela nevladina organizacija BIRN o konkursnom finansiranju medija govori da je samo 7 opština u Srbiji raspisalo konkurse o projektnom finansiranju lokalnih medija. U gradu Užice ne postoji recimo pravilnik kojim se reguliše učešće uslovi na konkursu, kriterijum po kojima se dodeljuju projekti i tako dalje, da je recimo u Zaječaru jako velika disproporcija između novca koje su pojedini mediji dobijali. Tako recimo televizija BES dobila 22 miliona dinara, svi ostali mediji, njih još 6 ili 7, po 250 hiljada dinara. Mislim, to je stvarno velika razlika. Prema istraživanju BIRN-a, dosadašnja primjena projektnog finansiranja nije povećala medijski pluralizam, niti je vidljivo unapredila kvalitet medijske produkcije. Konkursno finansiranje zapravo je predstavljalo vrstu državne pomoći koja olakšava opstanak lokalnih medija na nerazvijenom i siromašnom medijskom tržištu, zaključuju istraživači BIRN-a.